Ruska vojska je prešla na novu strategiju vršeći pritisak na oružene snage Ukrajine na nekoliko pravaca istovremeno, piše Figaro pozivajući se na mišljenje francuskih vojnih izvora. Rusi su povratili inicijativu, oni su sposobni da muče svoje protivnike, to je taktika hiljadu rezova. Njihov cilj je da Ukrajincima isisaju krv da bi oslabili neprijateljske rezerve, navodi se u listu. Prema rečima vojnog eksperta, ukrajinske snage ne mogu da drže nekoliko deonica na prvoj liniji fronta istovremeno, posebno s obzirom na nedostatak ljudstva i municije. Istovremeno, predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski kritikovao je zapadne partnere Kijeva jer nisu dostavili ukrajinskoj vojsci neophodnu količinu dalekometnih artiljerijskih sistema radi nastavka borbenih dejstva. Kratak domet naše artiljerije je očigledna kratkovidost pojedinih partnera, naveo je Zelenski.